ne samo kad su u pitanju naši, nego i kad su u pitanju stranci, upravo zbog toga što Nikšić ima baze. Priču o tome šta će slijediti narednog vikenda otpočet će naš legendarni trener reprezentacije, waterpolo reprezentacije, Petar Porobić, koji u stvari, ajde da krenemo od toga, je u najavi da će trenirati Kineze, je li tako? To je u najavi da ću da budem šef stručnog štaba svih muških selekcija Kine, ali to još nije zvanično, ja se još uvijek radnih waterpolo saveza Crne Gore. Eto, to je i prilika da razgovaramo onakve o našim predstojećim obavezama koje ste vi na neki način već i najavili. Dakle, sljedećeg vikenda, Mediteranski kup, je li tako? Jeste, sljedeće vikenda waterpolo savez Crne Gore zajedno sa gradom Nikšić, sa pomoći grada Podgorice, sa bazenom Nikšiću, mi ćemo pokušati da organizujemo jedno veliko takmičenje. To je Mediteranski kup, ali koji je dobio i šire dimenzije zato što smo uključili države koje nisu mediteranske, tako da pored već mediteranskih zemalja će da bude i reprezentacija Australije. Pozvali smo reprezentaciju Mađarske, bit će reprezentacija Njemačke i naravno da smo uključili zbog rejtinga ekipe i zbog rejtinga takmičenja i reprezentaciju Rusije. Tako da prvi put Mediteranski kup će da ima 12 država i to je stvarno jedno takmičenje koje je sigurno u rangu prvenstva Evrope za, znači, 2000. godište za igrače 17 godina i to je jedna prava prilika da se ovako jedno takmičenje organizuje, da se prezentira waterpolo, da afirmišemo baze Nikšić, da afirmišemo grad Nikšić, Crnu Goru. Možemo reći da je Nikšić onda postao dio Mediterana? Pa, jeste. Mi nismo dio Mediterana, sami ti Nikšić, ali eto, uključili smo i zemlje, mi smo to napravili jedan korak više, mi smo i druge države uključili Mediteran. Juče je izašla informacija na internetu da ste postali član tima, kako se kaže? Pa, waterpolo i plivačka, sorry, podijeljeni sportova, bolje da kažem, a FINA, to je svjetska organizacija, izabrala jedan komitet trenera svih disciplina i u tom i postao sam član tog komiteta u ime waterpola, tako da sam, eto, još jedno priznanje i za mene lično i za crnogorski waterpolo, ali već kao što se govorio, tu ima dosta izazova vezano posebno za waterpolo, jer su bile najavljene neke izmjene i waterpolo igre i tako da će se i kroz taj komitet i sva ta tijela prelamati tako i te razni predlozi, ali interesi, sportski interesi i naravno da postoji u ovom momentu jedan mali ovako, različiti stavovi evropskih zemalja u odnosu na zemlje svijeta, tako da će to biti interesantno. Hvala vam što pronosite slavu Crne Gore po svijetu. Mi ćemo sada pogledati kako je to ovih dana na Nikšićkom bazenu, pa nastavljamo priču. Jedan od najvažnijih objekata za razvoj sporta u Nikšiću, kao i za razvoj i unapređenje waterpolo i plivačkog sporta u Crnoj Gori je olimpijski bazen. Naša ekipa je na njemu zatekla mlađe waterpolo selekcije Crne Gore i Njemačke, koje se pripremaju za mediteransko prvenstvo. Oduševljeni smo uslovima ovde, stvarno, kada smo došli na bazen. Do sada imali smo situacije kada su bazeni nisu bili u nekom dobrom stanju u našim državama, tako da kažem, ovde je fenomenalno za sada, ljudi nevjerojatno ljubazni. Uslovi na bazene su fantastični, znači u Nikšiću postoji jedini olimpijski bazen, znači 50-metarski zatvoreni bazen i ovaj bazen bi trebao da bude osnova za priprema svih reprezentacija gdje trebaju da obave osnovne bazne pripreme i naravno da se odigravaju utakmice koje bi popularizovale waterpolo sport i plivački sport u Nikšiću. Matković ističe da je za razvoj i održavanje kvaliteta waterpolo i plivačkog sporta neophodno da postoje kvalitetni objekti. Kad se govori o plivanju i waterpolu, neophodno je prvo obezbijediti infrastrukturu. Znači, u ovom slučaju to su bazeni. Bez bazena, infrastrukture, nemoguće postići rezultat. Znači, idemo tim redom. Obezbijedi se infrastruktura,
onda dolaze talenti, onda dolaze treneri, onda dolazi uspjes. Mi smo vrlo često u nekom periodu redosled stvari pomjerili i nismo uspjevali da izvlačimo. Znači, ovako nešto treba da postoji u što više gradova u Crnoj Gori. Naša vaterpolo reprezentacija, igrači rođeni 2000. godine, učestvovaće na Mediteranskom prvenstvu u Nikšiću od 24. do 27. avgusta, zajedno sa selekcijama Srbije, Hrvatske, Mađarske, Španije, Grčke, Njemačke, Rusije, Rumunije, Francuske i Australije. To će im ujedno biti i generalna proba za evropsko prvenstvo na Malti u septembru. Direktor sportskog centra u Nikšiću, u okviru kojeg je i bazen, Predrag Peđe Ivanović, rekao mi je da su oni upravo ovdje učili na Manitovcu da plivaju. Pa naravno, evo, zadovoljstvo mi je da kažem da je Manitovac bilo izletište i plivalište. Znači, ja sam zapamtio kao dječak da smo tu učili da plivamo. Izar klupa sada nije bilo u funkciji, tako da ovi malo stariji, da kažem relativno stariji, sjećaju se tog perioda. Čak i ovdje, 20 metara nizvodno, jedan mali kameni bazen ograđeni. Pa evo, simbolik je danas da pričamo o bazenu i o početcima, možda da kažem, učenja plivanja u Nikšiću. Možemo li reći da je bazen oživio Nikšić? Pa jeste, ne samo u sportskom, ja bih rekao i u kulturološkom, i da je u svakom smislu bazen promijenio sliku Nikšića. Navešću podatak da je do današnjeg dana oko 85.000 korisnika posjetilo bazen. Koji je to period, za koliko? To je period 15. jun prošle godine i da kažemo, evo, 1. august, 1. september, računajući narednih 10 dana da je, znači, to je za godinu i par mjeseci, 85.000 korisnika posjetilo bazen. Koliko je građana u tom? Pa upravo građana, znači broj građana je tu, da kažem, ko je sve, ko je od početka osnovne škole u Nikšiću su imali privilegiju da budu ti korisnici. Znači, radili smo edukaciju osnovnih škola, tako da sa velikim zadovoljstvom da kažem da za godinu i par mjeseci rada bazena nismo imali ni jedno oštećenje, ni jedno štetu, tako da ovom prilikom koristim da i zahvalnost građanima Nikšića na načinu korišćenja je prosto nevjerovatno na koji način, evo vidjeli ste i prilog ovaj koji je prišao, da su stvari i objekti u istom stanju kao što su bili prije godinu dana. Hvala vam, gospodine Ivanoviću. Evo, gospodine Porobiću, sutra smo u vašoj Herceg Novom, pa ćemo se i tamo vidjeti. A sada najavljujem momka koji će nam otpjevati pjesmu La Mia Città.